Ovim postupkom se izbjegava dodatno prikupljanje dokumentacije, roditelji će sve moći da obave elektronskim putem bez prikupljanja dodatne dokumentacije. To je kod nas ove godine prvo i nadamo se da će roditeljima olakšati upis i skratiti im vreme upisa dece u predškolsku ustanovu. Znači, upis počinje 21. aprila i traje do 8. maja ove godine. Možda je to mala promena, jer do sad nam je upis bio u maju, a od ove godine krećemo, baš zbog tog postupka elektronskog upisa, krećemo od 21. aprila do 8. maja, kada će biti raspisan konkurs, gde će roditelji moći na portalu e-uprave da izvrše elektronski upis dece u predškolsku ustanovu.